Oblačni sistem preko Apeninskog poluostrva i Jadrana sutra u večernjim satima stiže do zapadnih i jugozapadnih delova naše zemlje, mestimično uslovljavajući kišu i pljuskove. Ipak ne očekuju se značajnije količine padavina. Do tada toplo, sutra u Srbiji do 34 stepena. U utorak nešto svežije. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, uz umeren i jak južni i jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 12 do 21 stepen, najviša dnevna od 30 do 34. Uveče na zapadu, jugozapadu i jugu, a tokom noći ka utorku i u ostalim krajevima, na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom.